Prijatelji futbola, srdačan pozdrav sa gradskog stadiona Selters, gde se danas u okviru 27. kola Srpske lige Grupe Beograd sastaju domaći Mladenovac i ekipa Zvezdare. Mladenovčani iz nedelje u nedelju, iz subote u subotu, iz srede u sredu, reklo bi se, hodaju na ivici provalije s obzirom da se grčevito bore za opstanak i u ovom ligaškom takmičenju koje je puno neizvesnosti. Tako ćemo pratiti i narednih 12 kola u nadi da će Mladenovčani sačuvati ligaški status, ali za neke i to možda u domenu naučne fantastike. Ostavimo to kolima koja slede, a okrenimo se onome što se danas biva i da vam saopštim sastav odmah Mladenovčana. Na golu je Marić, zatim Vramović, Zarić, Stanković, Jertić, Maksimovski, Đorđević, Stojković, Kostić, Matejić i Pavlović. Na klupi za rezervne igrače još su golman Đorđević, Jovanović, Maksimović, Obradović, Ivanković, Damjanović i Sokolović. Sve omladinac do omladinca, ako se izuzme iskusni čuvar mreže Marko Đorđević. Na drugoj strani, na golu je Knežević, zatim 2 Bjelanović, 3 Stojanović, 4 Jovanović, 5 Čvorović, 6 Milovanović, 7 Minić, 8 Nišević, 9 Babović, 10 Simić i 11 Ignić. Trener Kovačević još može da računa na golmana Stanića, Živkovića, Sarića, Kneževića, Martinovića, Stanojevića i Stojanovića. Glavni sudija je Ivan Gospović iz Lazarevca, njegovi pomoćnici Tihomir Šoškić i Slobodan Tatomirović, zatim četvrti sudija Jovan Polić, delegat je Srbobran Ilić, dok je kontrolor Marko Popović. I ova utakmica, kao i sve prethodne, igra se bez prisustva publike. Utakmica je počela u nadi da ćemo danas pratiti dobru fudbalsku predstavu, da ćemo videti golove, da ćemo, ako su u pitanju navijači Mladenovca, konačno se radovati. Da kažem, da podsjetim, Mladenovac je na 17. mestu sa 26 bodova, gol razlika 21-30, dok je Zvezdara na 12. sa 37 bodova, jedna efikasna ekipa koja je u dosadašnjem toku prvenstva postigla 40 pogodaka, ali ne prima previše golova, negde tu ravni s Mladenovčanima koji su primili 30, oni 29. Lopta je tamo kod Stankovića, pa sada Matejić. Pokušaj da se uposle mladi Maksimovski, on je danas od starta na terenu. Fino vraća loptu nazad Milovanović, pa sada Jovanović. Lopta prema Đorđeviću, Đorđević ide tamo, Kostić, Kostić i u poslednjem trenutku otklonjena opasnost. Eto, uspeli su nekako Mladenovčani da, odnosno, prosite, Maksimovski je to tamo bio, Maksimovski je bio, u poslednjem trenutku otklonjena opasnost. Zarić, ne. Matejić. Lopta prema Maksimovskom, Maksimovski u 16-tercu, Maksimovski! Mnogo boljih rešenja je tu bilo. Lepo se otkrio mladi fudbaler, ali udarac pored gola. Evo sad ozbiljnijeg napada gostiju preko Simića. Simić, Simić i krajnjim naporom odlično interveniše Marić iz samog donjeg ugla. Izvadio loptu, izbio u korner, ostaje 0-0. Stanković, Matejić. Stanković, desno je Avramović. Odlučio se za Maksimovskog. Maksimovski, sjajan prijem lopte, fenomenalno, lepo tamo do Kostića, Kostić, evo prilika za Đorđevića, Đorđević u zoni šuta, Đorđević, Đorđević, lopta odlazi preko gola, lepa akcija Mladenovca, ali mreža miruje. Matić. Kostić. Matić. Ide lopta prema Stojkoviću, Stojković, usamljeni, Stojković.
I dalje Stojković, trebalo bi neko da mu priđe, sada Pavlović, Pavlović, lopta prema Avramoviću, Avramović ne baš najbolji centaršut, ponovo do fudbalera Mladenovca, 0-0 ostaje. Srđan Pavlović, u toku je 27. minut. Matejić pa sada Stanković, vrlo neoprezno, Stanković poklanja loptu tamo gostima, pokušao je sada Zarić, na sreću prekinuli su taj napad za kratko Mladenovčani gostiju. Imali ofsajda, imali ofsajda, imali ofsajda, Marić brani i sprečava najgore. Simić. Ajde bre, tako je! I ovoga puta sreće bila naklonjena Mladenovčanima, ostaje 0-0, pored same stative lopta je prošla, pogledom je ispratio golman Marić. Jedan od fudbalera Mladenovca ovamo na delu terena koji pripada njima u krugu koji obeležava centar, skoro svi su ispred ili u 16-tercu Zvezdare. Gužva je tu ispred gola golmana Aleksandra Kneževića koji je promašio loptu i ovog trenutka kraj je prvog dela susreta na gradskom stadionu Selters, Mladenovac Zvezdara 0-0. Poštovani gledalci, svakog trenutka čekamo da počne drugo poluvreme prvenstvenog duela između Zvezdare i domaćeg OFK Mladenovca. Koliko vidimo, ekipi Mladenovca izvršena je jedna izmena. U sačionici je ostao Maksimovski i bilo je uočljivo da se uhvatio za nogu negde u 20. minutu i od tog trenutka bukvalno ga nije bilo na terenu u onom pravom intenzitetu kao što je bilo od početka i tako da sada umesto njega na terenu igrač sa brojem 15, čini mi se, Stefan Ivanović, tu igru Knežević. Kostić. Jeftić, neoprezan. Odlično prolazi Minić. Minić. Minić, beži Minić, ostavljeno prostora i na kraju Marić. Ostić, loš prijem lopte. Pokušao je tamo Đorđević. Ponovo dosta prostora, tu je ostavljeno fudbalerima gostujućeg tima. Bjelanović, pokušaće Zarić, samo za kratko. Bjelanović. U zoni šuta Simić, Simić i da vidimo, brani još jedno Marić. Stanković. Ne, Stanković, pa sada Simić. Simić je prava pravcata radilica, na prava desetka. Ali ovoga puta nije uspeo da uposti saigrača i da uputi udarac na gol. Kostić. Kostić, zašto to, zašto to? Kostić izgubio loptu i 1-0 za gostujući tim. 1-0 za gostujući tim, strelac Babović. Strelac Babović, Kostić izgubio loptu i gosti od 24. minuta drugog poluvremena imaju vodstvo od 1-0. Matejić. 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 Izgubili su loptu fudbaleri Mladenovca na sredini terena i ta nova opasnost, nova akcija, nova pretnja i još jedno Marić. Slobodan udarac za ekipu Mladenovca, 16,5 metara od gola Zvezdare, improvizuju živi zid tamo fudbaleri gostujućeg tima, tačnije njih četvorica. Vidjet ćemo šta će učiniti Nikola Kostić, da li će pogoditi okvir gola i možda iskupiti se za onu grešku koja je donela gostima aktualno rezultatsko stanje. Sada je to i duži živi zid, Kostić preko gola. Ivanković. Pa da li je ovo normalno, rekao bi fudbaleri Mladenovca, da ovoliko u poljanu ostave gostima, da oni gledaju šta se dešava i da gostujući fudbaler pogodi za 2-0.
toliko nonšalantno, toliko za svaku kritiku, ali pohvale za strelca gola, za Matiju Babovića koji postiže drugi pogodak u 42. minutu drugog poluvremena, 2-0 za Zvezdaru, a sve kritike Mladenovčanima. Da vidimo, Matijić pokušao je tamo, Jeftić, evo da zabeležimo da je to pokušaj bio u 45. minutu. Čizve je slobodan udarac, sada su Mladenovčani grupisani tamo u 16-tercu gostićeg tima Pavlović. I krajnjim naporom interveniše golman Knežević. Sevnula je kontra, odlično je primio loptu Simić i da vidimo sada kreće Marić je postavio, poklonio loptu gostujućem fudbaleru i za konačnih 3-0 Andrija Živković. Mladenovčani pre gostovanja u velikim ciljenima, mislim da su danas sebe doveli u bezizlaznu situaciju, iako ima da se igra još 11 kola kada je reč o opstanku, i svi oni koji su danas nosili dres OFK Mladenovca moraju debelo da se zapitaju i izanaliziraju poraz, ali i odnos prema igri. Doviđenja i prijatno sa gradskog stadiona Selters.